Poštovani gledalci, dobro večer. I dalje se nastavlja nestabilno vrijeme, ali će temperature biti nešto ugodnije. Sutra u našoj zemlji možemo očekivati pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Najmanje padavina na sjeveru Bosne. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 7 do 13, na jugu zemlje do 22, a najviša dnevna do 25 stepeni Celzijusa. Drugog dana vikenda prije podne vedro, tokom dana kiša. Slično vrijeme i u ponedjeljak, samo će u Hercegovini biti nešto stabilnije i duži sunčani periodi. Toliko o vremenu u našoj zemlji. Ugodan vikend. Doviđenja.